Proteklog vikenda u Valjevu su održane motivacione radionice za kandidate za radnu praksu u okviru projekta Inovativne inicijative za inkluziju. Primarni cilj je poboljšanje položaja Roma i njihovo aktivno uključivanje na tržište rada i u društvenu zajednicu. Motivacione radionice za 30 kandidata za radnu praksu u okviru projekta Inovativne inicijative za inkluziju održan je proteklog vikenda u Valjevu, a teme su bile rad i zapošljavanje, zakonski propisi, subvencije, priprema CV-a, komunikacija i drugo. Na javni poziv za mlade Rome za plaćenu radnu praksu u preduzećima, ustanovama i institucijama prijavilo se skoro 40 mladih ljudi, a prijavilo se i 9 preduzeća i institucija. Nakon selekcije, 10 osoba će obaviti dvomesečnu plaćenu radnu praksu u prijavljenim preduzećima i ustanovama. Ideja ovog projekta jeste razbijanje predrasuda, ali i da romska zajednica pokaže da ima mlade, obrazovane i sposobne ljude koji žele da rade. Ljiljana Krstić iz Valjevskog centra za integraciju Roma o korisnosti ovog programa kaže. Preduzeća, javni poziv, program podrška, stručna radna praksa uz naknadu, znači koji je namenjen i korisnicima, odnosno licima romske nacionalnosti od 15 do 35 godina i javni poziv za pravna lica. Sada, prošlog vikenda, održane su motivacione radionice koje je pohađalo oko 30-ak mladih Roma i Romkinja. Od tih 30 učesnika bit će odabrano 10 koji će pohađati radne prakse u privatnim i javnim preduzećima. Ceo taj program predstavlja veliku šansu i za mlade ljude koji nemaju radno iskustvo, a i predstavlja u neku ruku i dobrobit za poslodavca. Naša sagovornica naglašava da je ideja da se kroz radne prakse u preduzećima stekne radno iskustvo i veštine kako bi se povećale mogućnosti za zapošljavanje. Poslodavci dobijaju praktikanta na 2 mjeseca koga obučava mentor i nakon toga imaju obučenog i spremnog radnika koga mogu da prime u radni odnos i koji je već spreman za rad, kaže predstavnica Centra za integraciju Roma i dodaje. Pa i cilj ovog programa je da se uspostavi inovativni model zapošljavanja. Znači, tek na kraju tog programa vidjet ćemo kakvi su nam stvarni rezultati i koliko će ljudi stvarno ostati tu da radi. I prosto ćemo onda moći da raspolažemo više informacijama, ali kažem, ceo taj proces je nov. Taj model rada je nov, tako da na kraju tamo negdje od novembra možemo se vidjeti pa da vam kažemo kakvi su nam konkretni rezultati projekta, koliko ljudi je ostalo da radi tu, pa i prosto možda i da i sami korisnici kažu neka svoja iskustva, da li su naučili nešto što su naučili. Projekat je deo programa koji finansira Evropska unija iz sredstava IPA 2016, a koji se sprovodi na teritoriji grada Valjeva 15 mjeseci, a u toku su finalne aktivnosti.